Dok u budžetu grada nema novca za socijalnu i dečiju zaštitu, plaćanje računa za javno osvetljenje, isplatu stipendija talentovanoj deci i još puno prečih obaveza, u poslednje skoro tri godine uredno su imenovanim gradskim funkcionerima na radu u Skupštini grada, predsjednicima skupštinskih odbora i komisija, isplaćivani funkcionerski dodaci i do 30% od redovnih primanja, što je suprotno zakonu o platama u državnim organima i javnim službama. Nova stranka poziva nadležne organe da podnesu krivične prijave protiv svih koji su učestvovali u ovome. Neophodno je također i da se utvrdi tačan iznos novca koji je na ovaj način isplaćen iz gradskog budžeta, kao i da svi koji su primali funkcionerski dodatak isti i vrate u gradski budžet. Time bi pokazali da im je ne samo deklarativno, već i stvarno stalo do grada koji vode, smatra nova stranka i poziva nadležne institucije da izvrše detaljnu kontrolu poslovanja gradskog budžeta kako bi se utvrdilo da li ima još ovakvih primjera.